Sednica predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine završena je nakon što nije utvrđen dnevni red zbog nedostatka entitetske većine, s obzirom na to da poslanici iz Republike Srpske nisu učestvovali u njenom radu. U prvom krugu glasanja nije prihvaćen predlog kluba poslanika SDA da se u dnevni red uvrsti rasprava o političkoj i bezbednosnoj situaciji u Bosni i Hercegovini nakon usvajanja zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske u vezi sa vraćanjem nadležnosti prenesenih na Bosnu i Hercegovinu. Nije prihvaćen ni predlog grupe poslanika da predstavnički dom razmatra usvajanje rezolucije o zaštiti ustavno-pravnog poretka Bosne i Hercegovine. Pet poslanika HDZ-a BiH glasalo je protiv uvrštavanja ove tačke u dnevni red, a o njima će se u drugom krugu predstavnički dom izjasniti na sljedećoj sednici.